Back to Matica, nauka se vraća kući. Projekat namijenjen crnogorskim naučnicima u dijaspori. Nauka ne poznaje granice, a vaša stručnost je dragocjena za budućnost Crne Gore. Povezujući se sa Maticom, gradimo mostove znanja koji donose nove prilike i za vas i za naš zajednički razvoj. Pridružite se projektu i popunite kratak upitnik kojem možete pristupiti na našem sajtu u rubrici Back to Matica, klikom na link u opisu našeg Instagram naloga ili skeniranjem QR koda. Manje od 5 minuta vas dijeli od novih prilika za saradnju, razmjenu znanja i naučno-istraživačke inicijative. Pridružite se mreži crnogorske naučne dijaspore. Vaš doprinos je ključan za jaču i bolje povezanu crnogorsku naučnu zajednicu. Gradimo zajedno most između svijeta i Matice znanjem koje se vraća kući. Back to Matica, nauka se vraća kući.